Odgovornost je preuzeo Emanuel Nikpalj, odlučio se za donji desni kut, ali isto bira i Patrik Mohorović, koji iz neugodne situacije izlazi kao pobjednik i daje svojoj momčadi novi impuls samopouzdanja. Inače, nije se baš nabranio ove sezone, ovo mu je tek druga utakmica u početnih 11 nadoknade. Nakon jedne ničije lopte izašao je 1-1 na vratara, ali Patrik Mohorović se bez obzira na poraz svoje momčadi na kraju prometnuo u prvo ime ovog susreta. Nisu za Šimuna Grgića, čija reakcija nije baš toliko dobra, pa nema tu previše posla za Mohorovića.